Na današnji dan 1944. godine Valjevo je oslobođeno od okupatora. Tim povodom na Petom puku na grobove postradalih u Drugom svetskom ratu vence su položili pored delegacije Ministarstva rada koje je predvodio pomoćnik ministra u sektoru za boračko i invalidsku zaštitu dr. Miro Čavaljuga, gradska vlada, SUBNOR Valjevo, sekcija Prve proletarske brigade, Šeste ličke brigade iz Beograda, delegacija Gornjeg Milanovca, Socijalistička partija Valjeva i Udruženje penzionera. 15. septembar u Valjevu je proslavljan kao dan oslobođenja grada do 2002. godine, kada je za proslavu izabran 20. mart, dan kada su ustaničke jedinice Valjevske nahije 1804. godine ušle u grade koji su Turci tokom noći napustili.